Najmanje trojice belgijskih policajaca povređena su u sukobima sa demonstrantima tokom protesta poljoprivrednika u belgijskoj prestonici Briselu, javio je danas medijski servis RTBF TV pozivajući se na lokalnu policiju. Poljoprivrednici su juče sa oko 900 traktora ušli u Brisel i blokirali ključne saobraćajnice u centru grada. Demonstranti su prišli sjedištu Evropske unije gdje se održavao sastanak ministara poljoprivrede članica unije. Oni su gađali policajce đubrivom, jajima i flašama. Policija je već pokrenula istragu nakon što su demonstranti pokušali da probiju policijske barikade. Belgijski mediji pišu da je policija upotrebila suzavac i vodene topove nakon što su demonstranti počeli da bacaju eksplozivne substance, ispaljuju pirotehnička sredstva i pale gume.